U Banja Luci je obilježen dan Telekoma Srpske. Kompanija MTEL je u prvom polugodištu ove godine ostvarila dobit od 48 miliona i 400 hiljada maraka, odnosno za 10 miliona maraka više nego u istom periodu prošle godine. Dan Telekoma Srpske obilježava se kada i dan Srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Simboličnim puštanjem u rad nove aplikacije M-Universe, Telekom Srpske obilježio je svoj dan. Riječ je o aplikaciji koja se pokreće usmjeravanjem ka zastavama Srpske ili Srbije, a korisnici kroz nju uče o istoriji i slavnim precima. Obeležavanje nove epohe MTEL-a i Telekoma Srpske ćemo započeti lansiranjem nove aplikacije M-Universe koji govori o tačkama spajanja Republike Srpske i Srbije. MTEL je za prvih šest mjeseci ove godine ostvario dobit od 48,4 miliona maraka, odnosno za 10 miliona maraka više nego u istom periodu prošle godine. Ukazano je da je potez Telekoma Srbija, koji je 2006. godine kupio akcije Telekoma Srpske, iz današnje perspektive bio odličan potez. Meni je veoma drago što je budućnost pokazala da smo bili u pravu i posle 15 godina Telekom Srpske ne posluje samo uspešno na teritoriji Bosne i Hercegovine, nego već učestvuje zajedno s Telekom Srbija u svim projektima naše međunarodne ekspanzije. Predsjednica Republike Željka Cvijanović prisutnima se obratila putem video BIM-a istakavši da je Telekom Srpske važan resurs i spona Srpske sa Srbijom. Vi ste važan resurs Republike Srpske, ali reći ću i veoma važan spona Srpske sa Srbijom, ne samo zbog toga što upošljavate veliki broj ljudi, ne zbog investicija koje ste realizovali i onih koje ćete realizovati, ne samo zbog usluga koje dajete svojim korisnicima, već zato što mi svi zajedno, uključujući vas, činimo integralni ekonomski prostor između Republike Srpske i Srbije. Istaknuto je da je Telekom Srpske, odnosno kompanija MTEL, dio života svih građana Srpske, te da je teško bez njih zamisliti privredni, kulturni i sportski život. Sa sigurnošću mogu reći da je jedan od telekomunikacijskih lidera ne samo u Bosni i Hercegovini, već i u regionu, što nam garantuje stabilnost i sigurnost u nove investicije koje će omogućiti svakom građanu ove zemlje i regiona pristup svim modernim tehnologijama. Telekom Srpske je upravo takav primer kompanije koja izuzetno uspješno posluje i u ova izazovna vremena koja se i dalje razvija i napreduje i predstavlja ponos i Republike Srpske i Srbije. Obilježavanju Dana Telekoma Srpske prisustvovale su brojne zvanice iz privrednog i javnog života.